Amplituda, period i frekvencije su veličine koje opisuju oscilatorno kretanje. A kako je talasno kretanje prenošenje oscilatornog kretanja sa jedne čestice sredine na drugu, tako te veličine služe za opisivanje mehaničkih talasa, odnosno talasnog kretanja. Pored tih veličina, za opisivanje talasnog kretanja koriste se talasna dužina i brzina talasa. Na ovoj slici vidimo i oznaku za talasnu dužinu. To je starogrčko slovo lambda. Evo, zapisat ćemo da je ovde reč o talasnoj dužini. Talasna dužina označava se, dakle, slovom lambda. Dakle, ovde je reč o talasnoj dužini. Talasna dužina lambda. Kao što vidimo, na slici je prikazan jedan poprečni talas kod kojeg čestice sredine osciluju normalno na pravac prostiranja talasa. Ova linija predstavlja liniju, odnos koja spaja sve one čestice sredine koje osciluju na taj način. I ponovit ću, dakle, kod mehaničkih talasa ne prenose se čestice sredine talasom, već oscilatorno kretanje sa jedne čestice sredine na drugu. Ono što kod ovakvog talasa mi možemo da razlikujemo jeste da ako kretanje posmatramo u dve dimenzije, dakle u pravcu x, y ose, da neke čestice koje se nalaze iznad x ose formiraju bregove, evo ove ovde i ove tu, a one koje se nalaze ispod x ose, dakle, formiraju doline ili dolje. Rastojanje između vrha dva brega predstavlja talasnu dužinu. Vidimo da je talasnu dužinu možemo da definišemo kao rastojanje između dva dna dolje ili dve čestice koje istovremeno dostižu ravnotežni položaj. Dakle, talasna dužina je rastojanje između dve čestice koje osciluju na isti način ili dve čestice koje osciluju u fazi. Za dve čestice koje osciluju na isti način, koje istovremeno dostižu amplitudne položaje ili ravnotežne položaje, kažemo da osciluju u fazi. Talasnu dužinu možemo da definišemo kao i rastojanje koje talas pređe za vreme od jednog perioda, to jest za vreme dok svaka od čestica napravi jednu celu oscilaciju. Evo ovde, dakle, na slici vidimo kako sve možemo da talasnu dužinu izrazimo. Evo, značit ćemo lambda ovde i tu. Dakle, lambda oznaka za talasnu dužinu. I kod uzdužnih talasa, kod kojih čestice sredine osciluju u pravcu prostiranja talasa, možemo da govorimo o talasnoj dužini. Ovde, na ovoj slici, napravljeno je poređenje između jednog uzdužnog i jednog poprečnog talasa. Kod uzdužnog talasa, talasna dužina lambda predstavlja rastojanje između dva dela sredine kod kojih se nalazi maksimalno zgušnjenje. Dakle, mi možemo longitudinalni talas da definišemo i kao niz delića sredine kod kojih imamo, kod kojih se ti delovi sredine zgušnjavaju i razređuju. Evo ovde naizmenično se zgušnjavaju i razređuju delovi ove opruge, elastične opruge. Dakle, ovo bi bila talasna dužina. Brzina talasa je takođe veličina koja opisuje talasno kretanje. Brzinu talasa ćemo označiti slovom u, malo u. Dakle, ovde je reč o brzini talasa, odnosno brzini prenošenja oscilatornog kretanja sa čestice, jedne čestice sredine na drugu. I kako je talasa dužina put koji talas pređe za vreme od jednog perioda, jasno je da brzinu talasa možemo da definišemo kao količnik tog pređenog puta, to jest talasne dužine i perioda T. Dakle, U je jednako lambda kroz T. To je obrazac za brzinu talasa. E sad, takođe je poznato da je frekvencija sa periodom povezana relacijom ni jednako 1 kroz T. Tačnije, frekvencija i period su međusobno recipročni. Zbog toga, mi možemo za brzinu talasa da napišemo da je U jednako lambda puta ni lambda puta
ni frekvencija. Ovo je još jedan obrazac za brzinu talasa. Ovaj obrazac nam kaže sljedeće. Ako pođemo od činjenice da je za svaki talas brzina prostiranja kroz datu sredinu konstantna, onda odavde vidimo da su period, da su talasna dužina i frekvencija međusobno povezane veličine i da zavise jedno od druge. To vidimo i na ovoj slici. Dakle, ta činjenica je ilustrovana na ovoj slici, a iz samog obrasca vidimo da ako je u konstantno, što je lambda veće, nije manje. I obrnuto, što je ni veće, lambda je manje. Dakle, što je veća talasna dužina? Posmatrajte ovu sliku. Što je veća talasna dužina? Na talasu, prvom talasu iznad, talasna dužina je veća nego na talasu ispod, frekvencija je manja. Dakle, ovdje je talasna dužina veća, ali je frekvencija talasa manja. Odnosno, broj oscilacije koje načine čestice u jedinici vremena je manja. To je frekvencija. A ovdje o frekvenciji možemo da sudimo na osnovu ovih bregova koji se nalaze po jedinici dužine. Svakako ih na donjoj slici ima manje, ima više. Zato je ovdje frekvencija veća. Veća je učestalost talasa. Dakle, lambda na gornjoj slici je veća nego lambda na donjoj slici, ali je zato frekvencija na gornjoj slici manja nego frekvencija na donjoj. Sada možemo da uradimo jedan računski zadatak kao ilustraciju ove priče. U ovom zadatku kaže, brzina prostiranja tsunami talasa je 200 metara u sekundi. Rastojanje između dva susedna brega talasa je 100 km. Izračunati period i frekvenciju. Ovdje se ne vidi da je reč o 100 km, dodat ćemo, dakle, 100 km. Da vidimo šta je u ovom zadatku poznato. Poznata je brzina talasa. Brzina talasa 200 metara u sekundi. Zapisat ćemo U jednako 200 metara u sekundi. Rastojanje između dva susedna brega talasa. Čemu se tu radi? Šta je rastojanje između dva susedna brega talasa? Pa rekao smo da je to talasna dužina. Ali tako? Znači, ovih 100 km predstavlja talasnu dužinu. Ovih 100 km predstavlja talasnu dužinu. Dakle, 100 km je talasna dužina lambda. 100 km. Traži se period i frekvencija. Period i frekvencija. Period T i frekvencija, znamo, označava se slovom ni. Jasno je da ćemo 100 km izraziti u metre. Dakle, to je 100.000 metara. 100 km, 100.000 metara. I sada, krećemo od obrasca za brzinu talasa. U jednako lambda kroz t. U jednako lambda kroz t. Sada ćemo napisati U je jednako, za lambda imamo da je 100.000 metara. Lambda 100.000 metara. A period T nam nije poznat. Ili bolje ovako. Mi iz ovog obrasca možemo da izvučemo da je U jednako lambda kroz T, lambda kroz T period. Odatle mi tražimo, pošto tražimo period, imat ćemo da je T jednako lambda kroz U. T jednako lambda kroz U. Dalje, period T bit će 100.000 metara, 100.000 metara kroz 200 metara u sekundi. 200 metara u sekundi.
Vidimo da možemo skratiti 100.000 i 200, da i brojilac i imenilac ovdje delimo sa 100. Dakle, imat ćemo, precrtat ćemo po dve nule, tako. A možemo skratiti i metre. Metar se deli metrom, ostaju sekunde. Sekunda ide gore, s obzirom da je dvojni razlomak, tako ovaj metar, možemo pod ovaj metar potpisati jedinicu i vidimo da je sekunda kroz 1 i ono što ostaje, to je u stvari sekunda. Dakle, imat ćemo za period t 1000 podeljeno sa 2, a to je 500 sekundi. Period smo izračunali. Frekvenciju možemo da izračunamo na sljedeći način. S obzirom da je ni jednako 1 kroz t, imat ćemo da je frekvencija ni 1 kroz 500 sekundi. 1 kroz 500 sekundi. Pa je frekvencija ni 0,0002 Hz. 1 u sekundi u stvari, je li tako? A 1 u sekundi je isto što i Hz. Dakle, to je 0,002 Hz. 0,002 Hz.